Ekspert za ustavna pitanja Mazlum Baraljiju ocenjuje da aktualna vlada na čijem je čelu Aljbin Kurti nema obavezu da sprovede sporazum o zajednici srpskih opština. Baraljiju kaže da je legitimno pravo bilo koje vlade da ne nastavi da sprovodi sporazume štetne pro Kosovo. Imamo slučaj da Trumpova administracija nije ispunila svoje obaveze ili sporazum sa Iranom koji su dogovoreni sa saveznicima, ni trgovinski sporazum sa Kinom ili onaj o globalnom zagrevanju. Dakle, legitimno je da i vlada Kosova ne primeni preliminarne sporazume, rekao je Baraljiju za Infobok. Baraljiju smatra da zajednica srpskih opština krši suverenitet Kosova i optužuje Evropsku uniju da stalno insistira na sprovođenju ovog sporazuma. Zajednica srpskih opština utiče na suverenitet zemlje, utiče na Ustav. Nepravedno je insistiranje Evropske unije od gospodina Eštona do Borelja da sporazum sprovede država koju sama Evropska unija ne priznaje. Dakle, Evropska unija ima neutralan stav o Kosovu, a Srbija još uvijek nije uklonila Kosovo iz svog ustava. To sve govori, rekao je Baraljiju.